Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić pre 10 godina prepoznao je značaj modernizacije železničke infrastrukture u Srbiji. I upravo zahvaljujući predsjednikovom angažovanju i punoj podršci države, pokrenut je projekat sveobuhvatne modernizacije naših pruga i vozova. Izgradnja i razvoj železničke infrastrukture po prvi put, nakon višedecenijskog propadanja ovog saobraćajnog sistema, postala je jedan od najznačajnijih državnih infrastrukturnih i investicionih projekata. Srbija je u proteklih 10 godina izgradila 108 km novih pruga i rekonstruisala preko 900 km pruga širom Srbije. Gradi se i do kraja 2024. godine biće završena brza pruga duga 108 km Novi Sad-Subotica za 200 km na sat. A krajem prošle godine počela je i modernizacija i elektrifikacije pruge Niš-Dimitrovgrad, duge 108 km. U toku su i radovi na modernizaciji pruge Niš-Brestovac u dužini od oko 23 km, a u toku je rekonstrukcija i regionalnih pruga. Poslovno 2023. godinu obeležio je završetak izgradnje nove železničke stanice Beograd centar u Prokopu, istinskog simbola modernizacije srpskih železnica, jer su glavni grad Beograd i Srbija na taj projekat čekali skoro punih 50 godina. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prepoznao je značaj modernizacije železnice i izgradnje pruge za velike brzine između Beograda i Budimpešte, koji je danas jedan od najvećih i najznačajnijih infrastrukturnih i investicionih projekata u ovom delu Evrope. Prva srpska brza pruga Beograd-Novi Sad, kojom vozovi saobraćaju brzinom od 200 km na sat, puštena je u saobraćaj 19. marta 2022. godine u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića i premijera Mađarske Viktora Orbana. U protekle dve godine, po funkcionisanju saobraćaja, broju prevezenih putnika i kvalitetu usluge, brza pruga Beograd-Novi Sad potvrdila je značaj i sve prednosti ovog projekta. Na projektima modernizacije železničke infrastrukture, predsednik Vučić i Srbija uspeli su da objedine najveće i najznačajnije partnere iz železničke uprave, kineske, ruske i nemačke železnice. Nadzor nad projektom brze pruge iz Holandije i proizvođača savremenih vozova za 200 km na sat iz Švajcarske, Evropska unija i Mađarska, kao i izvođači radova iz drugih evropskih zemalja. Također su našli svoje značajno mesto u realizaciji projekata izgradnje srpskih železnica. Ali na svim ovim projektima bio je angažovan i veliki broj srpskih kompanija u različitim industrijskim i privrednim granama. Ideju modernizacije srpskih železnica podržao je predsednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je prvi prepoznao značaj i veličinu jednog ovakvog infrastrukturnog projekta i od prvog dana pratio njegovu realizaciju. Gradnja brze pruge i železničke infrastrukture znači da smo deo savremene Evrope, viši standard za građane i bolju budućnost za Srbiju. A ovim projektima obezbeđena je i sigurna budućnost svih zaposlenih u srpskim železnicama. Srbija je realizacijom velikih železničkih projekata pokazala da je dovoljno stabilna i finansijski moćna da realizuje ovaj posao. Rekonstruisane su i brojne magistralne i regionalne pruge širom Srbije, kao što su Subotica-Horgoš, Resnik-Valjevo, deonica na koridoru 10, Šabac-Loznica, Niš-Zaječar i stotine kilometara koloseka na drugim deonicama. Treba podsjetiti da su pre 2012. godine železnički saobraćaj i železnička infrastruktura u našoj zemlji bili zapostavljeni, zaboravljeni i gotovo pred gašenjem. Sve pruge u Srbiji do pre 10 godina bile su izgrađene u periodu između 1884. godine, kada je izgrađena pruga Beograd-Niš, i 1976. godine, kada je izgrađena pruga Beograd-Bar. Skoro pune 4 decenije nakon toga u Srbiji nisu građene nove pruge, a remont železničke infrastrukture bio je više nego simboličan. Tako je u periodu od 2001. do 2012. godine u Srbiji rekonstruisano svega 30 km pruga. Posledice takvog višedecenijskog odnosa prema železnici do pre samo 10 godina bili su vozovi koji su saobraćali brzinom od 40 km na sat i veliki broj otkazivanih polazaka.
Železničke kompozicije najčešće su sačinjavali lokomotiva sa jednom ili dva vagona ili već ostareni motorni vozovi, dok u uređenju železničkih stanica nije bilo ni govora. Na dotrajanim prugama, zbog neodržavanja, vozovi su morali da se obraćaju 10 ili 20 km na sat, kako bi se očuvala bezbednost saobraćaja. Decenije zapostavljanja ovog saobraćajnog sistema ne mogu ni brzo ni lako da se promene. Međutim, posle decenija propadanja i uništavanja srpskih železnica, država je pre 10 godina rešila da preokrene stvari i vrati poverenje naroda u srpske železnice. Danas modernizacija i izgradnja železničke infrastrukture predstavljaju značajan segment četvorogodišnjeg razvojnog plana Srbije. Nema sumnje da će, zahvaljujući angažovanju predsednika Srbije Aleksandra Vučića i države, projekat modernizacije železničke infrastrukture i u godinama pred nama uspešno biti nastavljen. Železnička infrastruktura, da ubrzam, gotovo sve gradimo. Kao da gradimo sve novo. Nije važno ovo što je bilo, bilo je uglavnom 0 km sve u prethodnom periodu. Dakle, mi sada gradimo i završavamo 108 km najmodernije pruge Beograd-Suboticu. Ovo je važan podatak, dakle, planirano za izgradnju i rekonstrukciju preko 2000 km ukupno u narednom periodu. Novi Sad-Subotica je 108 km i mi ćemo do kraja ove godine, ljudi, verovali ili ne, do kraja ove godine moći da idemo iz centra Beograda, centra Novog Sada do centra Subotice, za sat i nepunih 15 minuta, sat i 12-13 minuta. Možete misliti, Beograd, Subotica, sat i 12 minuta, centar. Nemoguće, kao da sanjate. I to već do kraja ove godine. Idemo dalje. Niš, Dimitrovgrad. To je veoma važno zbog 22-kilometarske obilaznice oko Niša. Znate koliko smo i smrtnih slučajeva imali i koliko problema i zbog same industrijske zone i zbog svega u Nišu. Dakle, ide oko grada, idemo ka Dimitrovgradu, brzina pruge će tu biti 120 km. Gradimo, završavamo do Expo do 26. Niš-Brestovac, za one koji ne znaju, Brestovac je na mesto na putu Niš-Leskovac, 23 km od Niša. To radimo već, radimo sa Evropljanima, završavamo brzo. Idemo na oko pruge, pruga... Pomenuću ja, ali pomenući kasnije i Siniša, dakle, radimo prugu, dakle, Zemun polje, aerodrom Nikola Tesla, nacionalni stadion, dakle, spojit ćemo centar grada prugom sa aerodromom Beograd, moći ćete vozom za 25 minuta da dođete od aerodroma do centralne stanice Prokop u Beogradu, dakle, što smo nekada sanjali, maštali, nikada niko nije verovao da je moguće, završit ćemo sve do Expo do 26. godine, ali ćete moći istovremeno da odete i do nacionalnog stadiona, do Expa, ali i do Obrenovca. Da vidite samo da brinemo upravo u skladu sa prvom tačkom i o ljudima koji žive ne samo u centru grada. Ovo je veoma važan projekat koji radimo sa Evropskom unijom, 230 km brza pruga Beograd-Niš. Uskoro kreće izgradnja Stala Đunis, ima više sa tendera na koji su raspisani i kreće da se radi. I onda ćemo ljudi za sat i 45 minuta ići Beograd-Niš. Mi to više kolima, kakva god kola da imate, koliko god da prekoračite brzinu, nećete moći da stignete, jer je autoput sve puniji automobilima, ljudi imaju veći životni standard, neće moći, mnogi ljudi će da koriste voz i najbrže prevozno sredstvo će nam biti voz. I verujem da to možemo da uradimo do kraja 27. ili 28. godine. Možda je realnije 28. godine. Rekonstrukcija pruge po Vojvodini. Vojvodini nam je sve zamrlo. Uvek smo mislili da je Vojvodina najbogatija, u stvari nam je Vojvodina brže siromašila nego drugi delovi Srbije, jer je imala šta da izgubi, za razliku od mnogih drugih, u periodu od 90. do 2010. godine. Dakle, Vrba-Sombor, Pančevo-Subotica, rekonstrukcija pruge i sve do Expa. U narednih nekoliko godina biće u Srbiji izgrađeno i modernizovano ukupno nešto više od 2000 km pruga, a vrednost investicije u ove projekte sada iznosi oko 5 milijardi evra. Pored ostalog, planirana je modernizacija pruge od Niša do Preševa i državne granice sa Severnom Makedonijom, zatim izgradnja brze pruge Beograd-Šid, kao i rekonstrukcija barske pruge. Također sledi i obnova stotine kilometara regionalnih pruga kao što su Sobovica, Lužnice, Krak Batočina, Stalać Kraljevo, Rudnica ili Beli Potok Vinča, Pančevo. A u fazi pripreme su i projekti Ruma-Šabac-Zvornik i Pančevo-Vršac. Kada u narednih nekoliko godina bude završena većina projekata modernizacije srpskih železnica, u potpunosti se menja izgled naše Srbije. Imaćemo savremenu i efikasnu železničku mrežu kakvu naši građani, privreda i država i zaslužuju. A naše pruge i vozovi postaju deo mreže najrazvijenijih evropskih saobraćajnica.
železnička infrastruktura u Srbiji sutra tako će izgledati.